Jednoglasnom odlukom članova Skupštine Atletskog kluba Novi Pazar na čelu upravnog odbora i u naredne 4 godine biće Nused Ćorić, novopazarski privrednik i zaljubljenik u atletiku, koji je rekao da bez obzira što je mnogo urađeno u prethodne 4 godine, treba pojačati ritam i još mnogo toga uraditi. Klub će u narednom periodu imati dvojicu potpredsednika, Tigrina Kačara i Senada Koničanina. Sportski direktor Edin Zuković biće zvanični zastupnik ovog atletskog kolektiva, dok je Elmir Habibović i dalje predsednik nadzornog odbora. Ekipa koja dobija ne treba je menjati. Mi smo stvarno pokazali u protekle 4 godine da smo izuzetno dobra ekipa, izuzetno dobro radimo, sarađujemo, tako da sigurno da je ovo samo nastavak onoga što smo mi započeli. Imamo izuzetno visoke ambicije. Gost na izbornoj skupštini Atletskog kluba Novi Pazar bio je generalni sekretar Atletskog saveza Srbije Slobodan Branković, koji je po ko zna koji put istakao da je Novi Pazar jedan od glavnih centara atletike u Srbiji, bez obzira što nema najbolje uslove za rad. Prosto, Novi Pazar je izrastao u jedan ozbiljan klub, iako ima izuzetno teške uslove funkcionisanja. U svom gradu, prosto mi je to neverovatno, ali nadam se da će grad učiniti nešto konkretno po tom pitanju i da će velikoj jednoj generaciji napraviti uslove da se šire narodne mase mogu baviti atletikom. Trener trofejnih atletičara Novog Pazara Rifat Zirkić ponosan je na svoje pulene koji su tokom 2013. godine osvojili mnogo odličija od kojih su neka, poput onih Amele Terzić, odjeknula u celom svetu. Mislim da je 2013. možda uspešnija nego sve ranije godine. Preko 160 medalja, od toga oko 50-60 zlatni, titula prvaka Evrope Amele Terzić i vice prvakinje Evrope u krosu, nastupi Teodore Simović na prvenstvo Evrope u Tamberu, Jasmina Ljajića, treće mesto na Kupu Evrope, prva Balkana, da ne pominjem titule prvaka Srbije. Nakon oficijalnog dela izborne skupštine u prijetnoj atmosferi nastavljeno je druženje kome je prisustvovao i gradonačelnik Novog Pazara dr. Meho Mahmutović, koji je rekao da će grad pomoći atletskom klubu da i dalje nastavi sa odličnim rezultatima i promocijom Novog Pazara, ali i Srbije širom sveta. Grad Novi Pazar će nastaviti da pomaže ovaj klub, nastaviti da pomaže najpre Amelu Terzić kroz stipendijski ugovor između grada i Amele, ali ono što je neophodno i za grad Novi Pazar i za ove atletičare je atletski stadion. Mi smo započeli priču sa Atletskim savezom Srbije, sa Ministarstvom odbrane. Za sada, nažalost, ne nailazimo na razumevanje Ministarstva odbrane. Insistirat ćemo da se deo vojnički livada pretvori u atletski stadion za dobrobit atletskog kluba, za dobrobit atletike Srbije, jer ovi mladi atletičari moraju da imaju stadion na kom će trenirati, a to je trenutno jedini slobodni prostor sa tom dimenzijom koja je potrebna za atletski stadion. Atletski klub Novi Pazar uručio je zahvalnice medijskim kućama koje su tokom 2013. godine pratile i izveštavale o uspesima Atletskog kluba Novi Pazar.